Konferencija posvećena tehnološkim inovacijama u poljoprivredi biće održana 28. i 29. oktobra u konferencijskoj sali Inovacionog biznis centra Zlatibora. Program će, kako je najavljeno, početi prvog dana u 17 časova, a posetiocima će na konferenciji biti predočene korisne informacije o inovativnim rešenjima i savremenoj podršci u poljoprivredi, te o ishrani u stočarstvu, pčelarstvu u cilju organskog uzgoja i lakšeg praćenja proizvodnje, ali i unapređenja prodaje. Na skupu će govoriti domaći i međunarodni stručnjaci za ishranu životinja, savjetnici za pametnu poljoprivredu, direktori inovacionih kompanija, profesori u oblasti poljoprivrede i drugi. Drugi dan konferencije biće posvećen pčelarstvu. Konferenciju organizuje Inovacioni biznis centar Zlatibor pod pokroviteljstvom Ministarstva za inovacije i tehnološki razvoj Vlade Srbije u saradnji sa opštinom Čajetina.